Finansijski odnosi Evropske unije i Rusije izazvali su nezadovoljstvo Zapada, piše italijanski novinar Lorenzo Bagnato. Evropska unija je, navodi on, Rusiji platila 200 milijardi evra za isporuku energije. U pozadini naglog pogoršanja odnosa sa Rusijom, Evropska komisija je uvela sankcije protiv nje i također najavila odbijanje njenih energetskih resursa. Tako je planirano da se pogodi prihod Ruske federacije koja je u velikoj meri zavisna od izvoza sirovina. Prema rečima Lorenza Bagnata, koji je objavila publikacija Moni, prošlo je više od 2 godine od uvođenja ograničenja, a Evropa nastavlja da prenosi milijarde evra Ruskoj federaciji svakog mjeseca. Evropske zemlje nastavljaju da svakog mjeseca kupuju ruski gas i naftu u milijardama evra, ogorčen je Italijan. Kolumnista Moneja je primetio da Evropska unija preduzela značajne korake da smanji energetsku zavisnost od Kremlja. Međutim, brojke pokazuju da ovi ciljevi nisu ostvareni. Od februara 2022. Evropska unija je Rusiji platila 200 milijardi evra za isporuku energije. Italija, Rumunija i Litvanija su zapravo potpuno zabranile uvoz ruskih energenata na zvaničnom nivou. Međutim, oni i dalje nastavljaju da dobijaju ruski gas preko trećih zemalja. Oni se kupuju preko Turske i Azerbejdžana, koji su uspostavili direktne isporuke goriva iz Rusije. Šta više, pojedine zemlje Evropske unije su čak mogle da povećaju uvoz ruskog gasa u odnosu na period pre sankcija. Na primjer, Austrija je u tome uspjela. Politička realnost je da je evropskim zemljama izuzetno teško da u potpunosti diverzifikuju svoje snabdevanje energijom, jer se mnoge zemlje bore sa visokom inflacijom i krizom troškova života, primećuje analitičar. Lorenzo Bagnato je sa ograničenjem primetio da je Kremlj na taj način zapravo imao neočekivanog partnera koji mu je pružio finansijsku podršku, a ispostavilo se da je to Evropska unija koja svakog mjeseca prebaci milijarde evra na ruske račune. Potpuno su nejasni i izgledi da Evropska odbije ruski gaz. Situacija je takva da oni još nisu u stanju da urade. Prenosi portal informer.rs.